Prođoše još jedni izbori na kojima pravo da budu birani nisu imali oni koji ne pripadaju jednom od tri konstitutivna naroda. Iako su naši političari tokom predizborne kampanje obećavali mnogo, malo se ko od njih sjetio sada već zaboravljenih Sejdića i Fincija. U stvari, nije niko. Nije to naj do nas, do običnog naroda. To je do ovije gori. No comment. Ne radi se samo o ta dva naroda, nego se radi o jednom izuzetno velikom krugu takozvanih ostalih, među kojima sam i ja. Dakle, radi se o jednoj obespravljenoj grupi koja jednostavno nema pravo da izbaci svoga kandidata i da za njega glasa. A ja mislim da to stvarno nema više razloga komentirati, jer suviše je prošlo, a bilo bi red da se to stvarno jednom završi. Ne znam šta toliko treba da odugovlači se to. Ljudi koji mi, normalni ljudi, sve sa, ćemo je sa problem. Nije problem uopšte u ni u Sejdiću, ni u Finciju. Problem je u trećem entitetu, što drugi love u mutnom, što traže da rješavaju svoje probleme preko Sejdića i Finciju. To se može riješiti zadan. Ja ne znam čemu to vodi. Znači, svi se busaju da su činili, vidimo da se ne pomiramo nigdi 20 godina poslije rata. Rat prošlo, sam se fataju. Prošlosti ne idu u budućnost. Štefan File se bezbroj puta sastao sa našim političkim liderima u Sarajevu, Mostaru, Banju Luci, Briselu i Budimpešti. Svašta se pričalo, a rješenja ni na mapi. Govorilo se da se ovo pitanje do ovih izbora mora riješiti. To se nije desilo. Pritiska međunarodne zajednice i nije bilo. Manja šteta da presuda ne bude implementirana, nego da izbori budu osporeni. Velika se storka se pod pokroviteljstvom Europske unije jedino dogovorila da ne mogu predstavnici jednog naroda birati predstavnike drugog naroda, čime su na neki način dali signal svim ostalima i Srbima u federaciji, kao i Bošnjacima i Hrvatima u Republici Srpskoj, da ne glasaju jer će svojim glasom izabrati samo predstavnika drugog naroda, a ne svog autentičnog predstavnika. Ja mislim da Evropska unija je napravila par pogrešaka. Ovo pitanje je izmješteno i od strane Evropske unije van institucija BiH. Dakle, 6, odnosno 7 političkih partija, odnosno lidera, pozivano je po koje kakvim gradovima. Mogu razumjeti da su željeli da približe stavove, pa u to ime da su ih pozivali, ali ono je zvanično izmješteno iz institucija. Iako se trebalo razgovarati o implementaciji presude Sejdić-Finci, na sastancima nisu bili prisutni ni Dervo, ni Jakob. Za Jakoba Fincija ovo do sada je bio samo obični medijski i politički cirkus. Ni Sejdić ne komentariše drugačije. Ovo će biti stalno na tapetu i stalno će nam to biti slaba tačka u razgovorima sa bilo kojim međunarodnim dužnosnikom, stranim organizacijama, koje uvijek pitaju šta je sa ljudskim pravima u Bosni i Hercegovini, a mi se zbog neimplementacije odluke Sejdić-Finci možemo samo zacrventi i reći izvinite, mi još nismo spremni. Tražit ću da učestvuju predstavnici nacionalnih manjina u budućim raspravama oko rješavanja ovog problema. Ja znam i siguran sam da pripadnici nacionalnih manjina u Bosni i Hercegovini imaju rješenje. Ali, nažalost, niti nas ko šta pita, niti nas ko gdje poziva. Svi su se u to petljali od Evropske unije, Vijeća Europe, svih parlamentarnih stranaka, a nikad nisu pitali upravo one koji su cijelu stvar pokrenuli i koji znaju šta su htjeli i šta su tražili, kako oni vide rješenje toga problema. Međutim, i to je ono što kažu, gdje prestaje logika, počinje Bosna i tu je Bosna i Hercegovina pokazala svoj način razmišljanja i kako rješava stvari. Na implementaciju se čeka već 5 godina. Od prošlih izbora prošlo je tačno 4 godine. Jednako toliko vremena vlast je imala vremena da riješi ovaj problem, te omogući konstitucionalnost manjina. Izbori su završeni, a od implementacije presude ništa. Onima koji su se izjasnili kao ostali, jasno je da još mnogo narednih godina neće postići svoj cilj, a cilj je da budu jednaki u zemlji u kojoj žive.